12. septembra 1989. godine na području Kalifornije registrovani su jaki radio talasi. Njihov intenzitet postajao je sve jači, a 5. oktobra iznenada su nestali. Međutim, 7. oktobra ponovo su se pojavili, ali s jačinom koja je premašila okvire skale za mjerenje. Tri sata kasnije zemljotres je pogodio San Francisco. U martu 1992. godine Washington Times pisao je da su uređaj na zemlji i satelitima otkrili misteriozne radiotalase neposredno u oči zemljotresa u Južnoj Kaliforniji, Armeniji, Japanu i Sjevernoj Kaliforniji, koji su se dogodili između 1986. i 1989. godine. Zemljotres koji je pogodio Los Angeles 17. januara 1994. godine također je prethodio neobičan radiotalas kao i dva jaka zvučna udara. Uoči zemljotresa u Čile u 2010. godine, na Haiti u 2010. godine i Japanu 2011. godine, na nebu se pojavila misteriozna i neobična svjetlost. 11. marta 2011. godine Japan je pogodio katastrofalan zemljotres, a dva dana ranije, u ponoće 9. marta, Harp je proradio nakon više od sedam dana neaktivnosti i počeo snažno emitovati elektromagnetne talase. Krajnji zaključak jeste da je Harp oružje kojim čovjek napada ruku koja ga hrani, odnosno planetu na kojoj živi. Harp, mamutski grijač, sposoban da u jonosferi načini velike promjene, omogućava potpunu kontrolu planete onome koga posjeduje, želi i zna iskoristiti.